Prosječne martovske zarade bez poreza i doprinosa u sanđačkim gradovima iznosile su nešto manje od 35.000 dinara i bile su za gotovo 13.000 dinara niže od republičkog prosjeka, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Najveće plate u ovom dijelu Srbije isplaćene prošlog mjeseca su u Sjenici 36.811 dinara i Tutinu 36.458 dinara, a najniže u Priboju gdje je prosječna martovska zarada iznosila tek nešto više od 33.000 dinara. Primanja stanovnih Novog pazara su 35.832 dinara, Prijepolja 33.892 dinara, a Nove varoši 33.669 dinara. Prosične zarade na nivou svih šest sanđačkih opština u prošlom mjesecu su iznosile 34.967 dinara, dok su uplate na nivou cijele Srbije 47.814 dinara.